Nema li život? Nema li ljubov za život golema? Ljubov za život čovečna u Via Gradi Argatski? Nema li srce? Nema li srce na srca srceto? Srce širini široko, srce dlabini dlaboko? Cel svet da zbere, pa da je za Via Gradi malečko. Nema li bel den? Nema li den da je nad denovite, den da je na Argatite, den sonce višen visoko, den more širen široko i sonce da zapre, da stoji vremето začudeno.